Imam Buhari je jednog dana klanjao. I to je u prisustvu negdje bio a jedan onaj a, od onih kritičara, je tako? I on je posmatrao imam Buhariju. Kad je imam Buhariju završio namaz, kaže on, sad on analizira njegov namaz, kaže imam Buharija, kaže ne zna obaviti namaz kako je to propisano. Nije to još imam Buharija dobro savladao tematiku namaza, pa kada klanja vidi se to greške kod imama Buharije, ovaj, ima tu ovaj grešaka i propusta. Pa se to spomenuli imamo Buhari. Kaže vam Buharija, subhanallah, kaže mogao bih prije nego što ustanem s ovoga mjesta spomenuti 10.000 namaza, deset hadisa, sve vezano za namazu e ovdje gdje sjedim, neću ustati, spomenavam vam deset hiljada, kaže imam Buharija, deset hiljada hadisa sa lancima prenosilaca. Ovaj ne zna lanci prenosilaca do svoga trećeg dede. On ne zna imena do trećeg dede svoga. Kaže deset hiljada hadisa s lancima prenosilaca prije nego što se dignem. Sve o namazu.